Kampanja Švajcarske agencije za razvoj Da se upoznamo podrazumeva aktivno uključivanje građana u proces upravljanja javnim finansijama. Ona ima za cilj jačanje odgovornosti i efikasnosti u upravljanju javnim finansijama. To praktično znači da kako građani poreski obveznici učestvuju kroz plaćanje poreza, taksi, naknade i sličnih dažbina, samim tim imaju i pravo da učestvuju u raspodeli sredstava ostvarenih, na primjer od naplate poreza na imovinu. Konkretno mogu da pišu građani svoje primjedbe, pitanja, sugestije, da učestvuju u raznim anketama koje sprovodimo online, da se uključe u trošenje sredstava, jer od tih sredstava koje su sami dali imamo svi koristi. Iz gradske uprave pozivaju građane i poreske obveznike da učestvuju u ovoj kampanji. Planiramo, na primjer, da sprovedemo jednu analizu mesnih zajednica, tako što ćemo uporediti mesne zajednice po učešću u naplati u poreze na imovinu, rangirati ih i izdvojiti sredstva iz budžeta po tom nekom procentu ko najviše učestvuje, a na kraju će sami građani pisati, dati predlog projekta, nešto kao participativno budžetiranje i direktno ta sredstva usmeriti na najčešće infrastrukturne projekte u njihovim mesnim zajednicama. Krajem ovog meseca bit će i Skupština grada gde se planira donošenje važnih odluka za porez na imovinu. Tačnije utvrđuju se prosečne cene koje će važiti za utvrđivanje poreza na imovinu za 2019. godinu. Mi ćemo nacrt odluke staviti na sajtu gradske uprave na portalu i opet pozivamo građane da se uključe, da pišu, da sugerišu na neku cenu bilo šta, jer to direktno utiče na njih za narednu godinu. Sva pitanja i sugestije građani mogu dostaviti na mail poreska@pirot.rs u kancelarijama 70 i 40 gradske uprave ili pozivom brojeva telefona 305 570 i 305 540.